Magic Info, aktuelnosti iz regije Birač. Vlasenica, Milićić, Bratunac, Srebrenica, Zvornik. Are you ready? Yeah! Magic Info. Izbori za članove savjeta mjesnih zajednica u opštini Milići bit će održani u nedjelju 7. aprila. Građani će za članove savjeta moći da glasaju na 7 biračkih mjesta u periodu od 8 do 16 časova, kaže predsjednik opštinske izborne komisije Milići Vladan Trivković. Molio bih naše građane da obrate pažnju na oglasne štable po mjesnim zajednicama i da slušaju radio vezano za informacije o glasačkim mjestima, načinu glasanja i slično. Mjesna zajednica ova Milić, mjesna zajednica ova Derventi, bira se po 7 članova savjeta, a u ostalim mjesnim zajednicama bira se znači, po 5 članova savjeta mjesnih zajednica. I bitno je da izađe koliko građana, hoće li biti mobilni timovi možda? Mobilni tim neće biti. Bitno je da ne bi se ponavljali izbori, minimalan broj građana mora biti 5%, ali evo mi apelujemo u svrhu demokratičnosti procesa, u legaliteta izbora, da građani u što masovnijem broju izađu i da izaberu svoje mjesne predstavnike da bi oni mogli kasnije, znači kod opštine, tamo gdje je bitno, da rade one mjesne poslove zašto su se u stvari i biraju i zašto će primati naknadu. Članove savjeta biraće 8234 glasača sa pravom glasa, a provjeru biračkog mjesta možete izvršiti u Centru za birački spisak na broj telefona 056-745-231. Prilikom glasanja potrebno je da sa sobom imate važeću ličnu kartu, pasoš ili vozačku dozvolu. Magic Info, aktuelnosti iz regije Birač.